UKO danas ima prvo pametno autobusko stajalište u blizini Zavoda za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju dr. Miroslav Zotović. Ovo prvo pametno stajalište trebalo bi da građanima na jednom mjestu omogući tačne i korisne servisne i turističke informacije. Pored toga što je moderno, prvo pametno autobusko stajalište sastoji se od niza različitih, a korisnih komponenti za građane. Pored toga što je ova stanica moderna, naravno funkcionalna, napaja se fotonaponskim panelima, ima punjače za laptope, za mobilne telefone. Ona, pored toga, u svom integrisanom displeju ovdje koji vidite iza mene, pokazuje u realnom vremenu dolazak autobusa, mjeri vlažnost zraka, pritisak, zagađenost zraka i pokazuje druge parametre. Stanica je također obezbijeđena nadzornom kamerom iz jednog prostog razloga, a to je da u kasnim satima, znači zadnjim, onim, svi oni koji su na ovoj stanici osjećaju bezbjedno. Danas vidite zaštićen proizvod, solarna bus stanica pametna u Bosni i Hercegovini sa predznakom Made in Banja Luka. Nadamo se da će lokalna zajednica u budućnosti sa nama zajedno da radi na dizanju svijesti obnovljivih izvora energije kroz naše proizvode urbanog mobilijara. Prvo pametno autobusko stajalište je veliki korak ka modernizaciji grada u mnogim oblastima i dio projekta Banja Luka pametni grad, ističe predsjednik Gradske skupštine Mladen Ilić. Da je danas zadovoljstvo stajati ispred ovog detaljno urađenog projekta. Ovo je očit primjer razvoja Banja Luke u svakom njenom segmentu. Vjerujem da ovaj dio razvoja same tehnologije grada je izuzetno važan. Pored ovog projekta u gradu bi se trebalo realizovati još 9 projekata uz pomoć inovacionog centra, a koje finansiraju grad Banja Luka, UNDP i Ministarstvo za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijno društvo Republike Srpske. Inovativne ideje koje trebaju da tehnologiju približe ljudima, jer nam želja nije da tehnologija služi samo sebi, nego da rješava probleme ljudi. Sa ovim ćemo da nastavimo, jer je činjenica jedna da je svega 10% Banja Lučana koristi javni prevoz, što je daleko ispod evropskog standarda. Ovo autobusko stajalište jeste evropski standard, prema tome i korištenju javnog prevoza moramo da dostignemo taj evropski standard. Prvo pametno autobusko stajalište realizovano je u skladu sa strategijom razvoja grada Banja Luka 2018-2027, a za čiju je realizaciju izdvojeno oko 50.000 maraka.